Dobar dan, evo i pregleda najvažnijih vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je uvođenje drakonskih kazni za počinioce krivičnih dela, uključujući i doživotnu kaznu zatvora. On je, najavljujući sistemske i sveobuhvatne mere protiv najtežih krivičnih dela posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, rekao da je država odlučna da pobedi najteže oblike kriminala i korupcije. Lideru građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda Oliveru Ivanoviću na Novom groblju u Beogradu održan je godišnji pomen kojim su prisustvovali opozicioni članovi kao i članovi porodice, među kojima nije bila supruga Milena. Brat ubijenog Olivera kaže da se nada da će oni koji su počinili ubistvo i nalogodavci biti otkriveni. Tokom predstojeće posete predsjednika Rusije Srbiji biće između ostalog potpisano 7 sporazuma iz oblasti inovacija i digitalizacije sa ključnim akterima digitalne industrije Rusije, izjavio je ministar za inovacije Nenad Popović. Ne želimo da u Rusiju izvozimo samo jabuke i šljive, želimo u Rusiju da izvozimo srpsko znanje, rekao je Popović. Glavni putevi i putni pravci u Srbiji su prohodni, ali je saobraćaj otežan u brdskim krajevima. Ulice prvog prioriteta u Beogradu su očišćene i trenutno se čiste ulice drugog prioriteta, izjavio je pomoćnik gradonačelnika Andreja Mladenović u jutarnjem programu Happy televizije. Bio je ovo pregled najvažnijih vesti sa najnovijim informacijama. Vidimo se ponovo za jedan sat. Hvala na pažnji.